Na sastanku je bilo reči o programskim aktivnostima organizacije iz 8 lokalnih samouprava Timočkog regiona, kao i o 7 projekata koje treba realizovati, istakao je Stamenko Stanković, rezervni potpukovnik koordinator rada organizacije rezervnih vojnih starešina izborne jedinice Istok. To je vojno-stručno informativna obuka jer grupe rezervnih vojnih starešina roda pomorstva u Čačku, zatim tehnički zbor naoružanja i vojne opreme koje treba da organizujemo zajedno sa komandom garnizona u Kladovu i u Negotinu, onda je tu tehnički taktičko-orijentacioni marš, obuka gađanja iz rukovanje gađanja iz pešadijskog naoružanja, učešće naše organizacije u realizaciji ovih tema u srednjim školama iz oblasti odbrane i tu mora da kažem odmah da je taj proces teče, već se realizuje projekat, ali projekat dosta uspešno se realizuje u Borskom okrugu koji pokriva Centar ministarstva odbrane u Boru. Kod nas to još nije počelo, zašto to znam samo načelnik Centra ministarstva odbrane. Zatim imamo ovaj projekat negovanja tradicija redovnih i obeležavanja značajnih datuma i onda ono što najbitnije ove godine, to je taj zadnji projekat, to je obeležavanje 100 godina postojanja naše organizacije. I mi smo sad odgovaramo o tome kako da to realizujemo, program ćemo realizovati, projekte realizovati, ukoliko budemo dobili sredstva kako od OZGO, iz republičke organizacije, tako i od lokalnih samouprava. Ako bude finansijska podrška lokalnih samouprava dobra, onda ćemo realizovati i projekte. Drugo pitanje o kome danas razgovaramo jeste dokle se stiglo u našoj transformaciji i rešavanju našeg statusa u zakonskim okvirima. I moram da kažem, za razliku od ranih godina, u prošloj godini napravljen veliki iskorak napred. Ušli smo u zakon o odbrani uz članu 72 kao udruženje od posebnog značaja za odbranu zemlje, u zakonu o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi u članu 59 i 61, gde nas definišu kao učesnike u realizaciji obuke građana koji nisu služili vojni rok i učenika srednjih i osnovnih škola. Mi smo svrstani u sektor za civilnu odbranu i pripremu odbrane pri odeljenju za odbranu, odnosno za pripremu građana, odnosno za obuku građana za odbranu zemlje. Očekujemo da će nas lokalne samouprave finansijski malo bolje podržati, istako je Stanković i dodao da se na sastanku posebno razgovaralo o proslavi jubileja 100 godina postojanja. Centralna svečanost biće organizovana u Kruševcu polovinom septembra. Trajeće 2 dana, učesnici su predstavnici svih udruženih članica naše organizacije, ima ih više od 100, trajeće 2 dana, bit će svečana sednica, radna sednica na kojoj ćemo analizirati ukupan rad i izborna sednica organizacije. Ide se za tim da ta skupština bude manja, operativnija i zato se i vrše ove izmene i dopune statuta. Moram da kažem da grad Kruševac ima izuzetno dobru podršku, odnosno izuzetno dobro razumevanje za rad organizacije. Ta organizacija redovno dobija od 900 do 1 milion dinara za svoj rad i zato je i najbolji u Srbiji. Mi činimo napore da budemo blizu njih, ali nama sredstva naskoče da bi mogli da postignemo više u tom pogledu. Određene aktivnosti biće realizovane i u svim lokalnim sredinama. Na lokalu će naša organizacija sa Udruženjem ratnih i mirnodopskih vojnih invalida obeležiti ovaj datum zajedničkim snagama, naglasio je. Platforma naša za koliko obeležavanje jeste da kroz celu aktivnost do kraja godine mi obeležavamo tu našu stogodišnicu. Nema organizacije takvog tipa, ni u Savezu, ni u Ministarstvu odbrane, u sferi odbrane u cijelini, ni izvan nje koje možete se pohvali sa ovolikim vekom trajanja 100 godina. Ona je rođena, stvarala se u Prvoj solunskog fronta, formirana ili rođena, ako možete kažemo, 15. septembra 1919. godine i od tada do danas prolazile brojne luje, nedaće i tako dalje, ali ostala čvrsta kao organizacija u ostvarivanju svojih zadataka u sistemu odbrane. Sastanku su prisustvovali rukovodioci organizacija rezervnih vojnih starešina Timočkog regiona, predstavnici komande za razvoj Timočke brigade i članovi gradskog odbora, a održan je u Zaječarskom upravnom okrugu.